Aleksić Šad, diskvalifikovani takmičar iz reality Elite 8, izazvao je veliku pažnju na društvenim mrežama najavom TikTok live, a na kome je planirao da odgovara na pitanje svojih fanova u društvu devojke Mione Jovanović i time stavi tačku na sve spekulacije. Međutim, neočekivano je otkazao ovaj događaj, što je izazvalo brojne nagađanje i spekulacije među njegovim pratiocima. Nenad Aleksić Ša je na svom Instagram profilu objavio da će organizovati TikTok live, ali je potom objavio da je prinuđen da otkaže ovaj događaj. Odmah su počele da kruže različite teorije o razlozima otkazivanja. Mnogi su pretpostavljali da je razlog zdravstveno stanje njegove devojke Mione Jovanović, jer su fanovi primetili da je ona drastično smršala. Ova vest izazvala burnu reakciju među fanovima, koji su iskazali svoju zabrinutost za Mionu, ali podrška paru u ovim teškim trenucima. Mnogi su izrazili nadu da će se Miona oporaviti i da će se uskoro vratiti svojim svakodnevnim aktivnostima. Društvene mreže su se preplavljene spekulacijama o zdravstvenom stanju Mione Jovanović, ali su istovremeno pojavile i poruke podrške i ohrabrenje za ovaj mladi par. Mnogi fanovi su istakli koliko im znači njihova iskrena veza koju su pokazali u reality Elita 8 i izrazili su želju da se Miona što pre oporavi. Nenad Aleksić Ša i Miona Jovanović sa svojom pojavom u reality Elita 8 privukli su pažnju javnosti, a ova najnovija situacija dodatno je uvećala interesovanje za njihovu vezu, njihove aktivnosti van realitija. Nadamo se da će Miona uskoro biti bolja i da će par uspjeti da prebrodi ove izazovne trenutke zajedno.